Dobrodošli u Finansijske novosti. Pogledajmo kako se danas trgovalo na domaćim berzama. Juče je svečano otvoren dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama Leptir Srebrenica, čiju je izgradnju finansirala Herbert Stepić fondacija sa iznosom od preko 80.000 eura. Kreator ideje i implementator projekta bila je humanitarna organizacija Hilfswerk Austrija. Danas smo otvorili dnevni centar Leptir. Ovo je bio omogućen od donacije od Herbert Stepić i fondacije. Ovo je vrlo važno za ovu regiju jer u ove regije naravno poslije rata ima jako puno djeca za posebnim potrebama. Šta je bitno u svemu tome? Zato što fizioterapeut dolazi djeci na lice mjesta. To je isto dobro. Druga stvar ovdje, iako radimo, mi imamo gdje tu djecu da ostavimo. Stepić fondacija je izdvojila oko 87.000 eura i na kraju je iznikao ovaj centar sa punom opremom. Naravno, tu se u međuvremenu priključivale druge organizacije kao UNDP koji je pomogao sa termofasadom, austrijski CIMIC koji je obezbijedio opremu za urede. Izgradnjom ovog centra bit će omogućena adekvatna njega za djecu sa posebnim potrebama sa područja Srebrenice, Bratunca, Vlasenice, Milića i Šekovića. Centar će pružati mogućnost organizovanja edukativnih programa, profesionalnih treninga, kreativnih radionica, rehabilitacije i terapije za korisnike.